U organizaciji Brdskog biciklističkog kluba Igman Zoji 84 te agencije Mašta organizovana je prva biciklistička utrka na Olimpijskoj Bjelašnici. Sada je dobro vrijeme, neko što je 15 minuta. Idemo, Bobi, sljedeći dan. Malo podržati, idemo, majstore. Hop, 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 hop. I u cilj, 4.56.41. Bravo, majstore, bravo. Znamo takmičare iz 6 zemalja. Očekujemo negdje oko 70, možda i više takmičara, od čega će biti 10 do 12 iz Bosne i Hercegovine, ostalo su znači iz zemalja okruženja, znači Slovenija, Hrvatska, Crna Gora, Srbija i Bugarska. Nama je posebno drago što dolaze takmičari iz Bugarske iz tog razloga što je isti dan, znači, se organizuju utrke u 3 susjedne njima zemlje, znači u Rumuniji, Grčkoj i Makedoniji, i oni su znači najjača ekipa iz te zemlje koja je odlučila da dođe znači na ovu našu staretsku. Gdje je start? Start utrke je na približno 1700 metara nadmorske visine, znači na planini Bjelašnica. To je dobro poznata, znači dobro poznate skijaške staze, s tim što u pravljenju itinerera, znači staze, koriste se znači i prolazi, znači šumski pojasi koji su između tih skijaških staza. Naravno da se odmah javlja pitanje da li je tu nešto dolazilo do sječe drveta ili ne znam nešto što nije u skladu sa tim nekim ekološkim normama. Mi smo vodili računa, znači, kod izgradnje te staze da apsolutno nema nikakav negativan utjecaj na prirodu i rukovodili smo se, znači, iskustvima u izgradnji sličnih staza u svijetu. Nobody really knows how or why he works so hard. It seems like he's never got time because he writes every note and he writes every line. And I've seen him at work when that light goes on in his mind. It's like a design is written in his head every time before he even touches the key or speaks in a rhyme. He knows what the fuck is Odakle dolazi? Iz Beograda. I kako se osjećaš ovdje na Bjelašnici? Cool, super, sviđa mi se mesto, skroz je ekstra. Organizatori su se baš potrudili, znači sve u svemu zadovoljno. Koliko se baviš ovom vrstom sporta? Godinu dana. Amater sam u ovom sportu, ali se trudimo. Ima li u Srbiji ovakve takmičenja Slabo, kao? baš slabo. Jedina prilika je da se ide u inostranstvo, ali tu su već malo ozbiljnija takmičenja, tako da za nas amatere je to sve malo teže, ali trudimo se. Sami nešto izmišljamo, neke staze pravimo i tako vežbamo. Jesi li zadovoljan stazom? Jesam, super je staza, znači super sam zadovoljan, znači fenomenalno. Organizatori su se mnogo potrudili, svaka pohvala njima. Dolazimo opet ako bude nešto tako slično. Stazu su napravili 30 volontera, ljudi koji nisu dobili nijednog feninga za svoj rad. Staza kao staza je, znači, ne nešto što će sad biti pa nakon utrke će zarasti u travu, nego je zapravo infrastruktura da kažem, u Olimpijskom centru Bjelašnica i mi ćemo zaista nastojati da to bude samo početak gradnje sistema staza i početak izgradnje mountain bike centra Bjelašnica. To je jako bitno napomenuti zbog toga što svi centri ski centri uslovno nazvano u Europi zapravo zarađuju više od mountain bikera u ovom momentu nego skijaša. 8 i više mjeseci sezone zaista je puno više nego 2 ili 3 mjeseca u odnosu na period kad je snijeg na planinama. I mi zaista nastojimo da ovo što radimo da se uklopi u razvojne planove
ne samo Olimpijskog centra Bjelašnica, nego i šire. Nastojimo da uvežemo turizam i sport i nastojimo da skrenemo pažnju i javnosti i ljudi koji donose odluke u ovoj zemlji po tom pitanju. Naime, ti si jedan od glavnih organizatora, čovjek koji je pripremao ovu stazu. Fenomenalnu stazu. Hvala. Mislim, ljudi su zadovoljni. Vi sami ste čuli, sami ste to dokazali. Ja sam presretan, fakat osjećam se kao da sam, ne znam, negdje na oblacima, fakat nisam tu. Presretan sam. Moj trud se isplatio, trud mojih prijatelja koje pozdravljam ovom prilikom, znači sve ljude koji su pomogli ovdje u izgradnji, od Adem, Amera, Hase, momaka koji voze cross country, znači skroz drugu disciplinu, znači ovo nije njihovo, ali su ipak bili tu da nam pomognu, njima bi se najviše fakat zahvalio. Koliko je staza dugačka? 2 km i 200 metara. Znači za 2 km i 200 metara pobjednik je svukao za 3 minute i 48 sekundi. Ne mogu vjerovati još, s obzirom na 3, ajmo reći pada, koja sam doživio gore na dosta opasnim dijelovima, dosta dobro vrijeme, čak ne mogu još da vjerujem da sam kasnije za čovjekom koji je vice prvak Evrope bio neki 10 sekundi. S obzirom na godine koliko se ja bavim ovim i koliko se oni bave i uslove treniranja i to prezadovoljno. Hvala. Pušić Hasan! Hasanek! To je Hasanek! Skill, 80% fear, be 100% clear, cause Ryu was ill. Who would've thought he'd be the one that set the West in flames? And I heard him wreck it with the crystal method, name of the game. Came back, dropped Megadeth, took him to church. I like Bleach, man. Ryu had the stupidest verse, this dude is the truth. Now everybody giving them guest spots and stocks through the roof. I heard you fucking with that stock. 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will.